Dobro jutro i vama kolege, naravno dobro jutro svim gledaocima našeg jutarnjeg programa. Pa kao što ste rekli, ovog jutra nalazimo se u Prijedorskom pozorištu i to s razlogom jer Prijedorska, ali i pozorišna scena Srpske uskoro će dobiti jedan novi, veoma kvalitetan festival koji će u aprilu biti održan upravo na ovom mjestu. Više informacija reći će nam naš gost ovoga jutra, to je direktor pozorišta Prijedor, Zoran Baroš. Gospodine Baroš, dobro vam jutro i dobrodošli u naš jutarnji program. Dobro jutro vama i dobro jutro svim gledaocima Radio Televizije Republike Srpske. Evo, nakon 12 godina pozorišni festival ponovo u Prijedoru. O čemu se tačno radi i otkud ideja za pokretanje jednog ovakvog projekta? Pa ideja je naravno stara. Ideja datira još iz negdje s kraja otadžbinskog rata, kada je u Prijedoru osnovan pozorišni festival Kočićeva srpska scena, koji je održavan punih 13 godina, a onda zbog finansijskih problema taj festival je prestao sa radom i ovo je praktično nastavak te fine pozorišne priče u gradu Prijedoru, koja će po 14. put, naime mi smo zadržali taj kontinuitet održavanja festivala, po 14. put biti održana u našem gradu od 18. do 24. aprila. Evo, kakav je koncept festivala? On će se održavati bijenalno. Tako je, festival će se održavati bijenalno, bar s početka, naime u tom približno na tom terminu će se bijenalno održavati jedne godine festival, Međunarodni festival horova Zlatna Vila, a onda Međunarodni festival pozorišta, koji će nositi također isto ime Zlatna Vila. Zbog čega baš Zlatna Vila? Pa mi smo dugo razmišljali o imenu festivala, a onda smo zaključili da je sasvim logično i da je to sasvim normalno i prirodno da festival nosi to ime, jer je iz srpskog društva Vila, koje je jedno od najstarijih na prostorima Balkana, nastalo sve što se tiče kulture u ovom gradu. Horsko pjevanje, folklor, muzika, dakle organizovana muzika, orkestri. I prvi igrokaz pozorišni je odigran ili upriličen u okviru Vile, tako da je to negdje i baza iz koje je nastalo i pozorište u gradu Prijedoru. Ko će nastupiti na festivalu? Selekcija se negdje privodi kraju. Ono što ja mogu reći u ovom trenutku je da će na festivalu biti pet predstava u zvaničnoj konkurenciji, dvije izvan konkurencije i naravno prateći program festivala. Radi se o profesionalnim teatrima, jer je festival koncipiran tako da na njemu mogu učestvovati pozorišta sa nama jezički razumljivih prostora, dakle Republika Srpska, odnosno Bosna i Hercegovina, Srbija, Hrvatska i Crna Gora. U ovom trenutku mi imamo gotovo zatvoren cjelokupan repertoar festivala, ali selektor Marko Misirača će rezultate svoje selekcije objaviti negdje s početka mjeseca marta, dakle između prvog i petog najkasnije. Ovo je svakako odlična prilika za afirmaciju kulture u Prijedoru. Naravno, svaki događaj kada je u pitanju kultura daje svoj doprinos i ima veliki značaj u podizanju svijesti o značaju kulture na ovim prostorima i ja se iskreno nadam da ćemo sem pomoći grada i gradske uprave, koja je za festival odvojila 80.000 maraka, naići na razumijevanje i kod sponzora i prijatelja festivala. Prijedor je do prije 12 godina bio domaćin pozorišnog festivala Kočićeva srpska scena. Evo, ovo je prilika da se malo i podsjetimo naše gledaoce kako je sve to izgledalo, je bio veoma uspješan festival. Da, festival je bio jako dobar. Koncept tadašnjeg festivala je bio onakav kakav je mogao biti u tim vremenima, znači od 95. na ovamo, dakle bio je zamišljen kao festival pozorišta Republike Srpske i sve ono što je Republika Srpska u tom trenutku imala u pozorišnoj produkciji našlo se tih godina, tih 13 godina ovdje na festivalu u Prijedoru. Mi smo sada, shodno tome što je i pozorište Prijedor promijenilo neki svoj status i statusa ni na nebu ni na zemlji, je došlo do profesionalnog teatra. Naravno se okrenuli festivalu profesionalnih teatara i naravno očekujemo da kvalitet ovogodišnjeg festivala pokaže punu opravdanost svega toga. Evo, i za pozorište Prijedor je jedan veoma uspješan period.
Pa evo da date kratak presjek rada za prošlu godinu i šta je trenutno aktualno ovdje u Prijedorskom pozorištu? Pa mi smo zadovoljni proteklom kalendarskom godinom i moram reći da ono čime smo mi ponosni, to je predstava Kolubarska bitka koju smo uradili u povodu 100-godišnjice od završetka Prvog svjetskog rata, ali naravno zadovoljni smo i produkcijom, cjelokupnom produkcijom u okviru protekle kalendarske godine, a ono što treba posebno istaći da je Prijedor poslije 41-2 godine dobio novu rasvjetu, novi ton unutar pozorišta i koristim priliku naravno da kažem hvala mnogo ljudima iz gradske uprave. Evo, gospodine Baroš, za kraj našeg razgovora, da li Prijedor ima stalnu pozorišnu publiku? Prijedor svakako ima stalnu i definisanu i profilisanu pozorišnu publiku, jer 66 godina tradicije pozorišta u Prijedoru nije mala stvar. Naravno, sva ova dešavanja s kraja prošlog vijeka, promjena strukture stanovništva su učinila da jedan dio pozorišne publike nije više u Prijedoru, da jedan dio ljudi koji su došli u Prijedor treba da se priviknu na pozorište, dolaze nove generacije, dolaze mlade generacije, ali Prijedor svakako ima jako dobru pozorišnu publiku, publiku koja razumije pozorište. Gospodine Baroš, hvala vam što ste bili na našem gostu.